Mnogo. Sada živimo u kojem životu? Virtuelnom. Sjedni mrki za laptop. On je muško, nadije sebi ime Fatima. Fatima je ženska, ona sebi nadije muđahid na Allahovom putu. E, i sad njih dvoje počinju ašikova. Gdje si Muki, evo me. Gdje si Fate, bil se udala gore, dole, tamo, vam. I onda on njoj počne vajzit. Taj daja munafik, ovaj čafir, ovaj licemjer, rejs, Allah ga ovako, Allah ga nako, Allah ga ozgor, Allah ga ozgor. Ovaj hođa, onaj pop, ovaj lopov, onaj... Habibi, svaki harf koji klikneš, doće na sudnji dan. Iqara kitabek, doće ti se na sudnji dan, onaj tvoj profil, i kažu, gdje ti nama malo lavica na Allahovom putu, gdje nam malo pročitaj... Kako si ti lako bimbaza u sejmina osta... Ma to su licemiri, to su munafici, to su čafiri, to su... A, pazite. Danas su otvorena vrata da moraš lupat. Kakav Maksim po diviziji? Ti si za Maksima, prostigo si ga 90 puta. Na sudnjem danu, Habibi, za svaki har ćeš odgovarat. Hoćeš Allah. Nemoj da ti budeš od onih koji doljevaju vatru. Kaži